Dobar dan. Životi građana ove zemlje sveli su se na preživljavanje. Poslije enormnih poskupljenja goriva, građani Sarajeva koji koriste usluge toplana će sada i grijanje plaćati skuplje za 16%. Osim što smo već došli na prosjački štap, ako nam se obustavi dotok ruskog gasa, tek tada ćemo biti u pravom problemu, jer alternativu nemamo. Sve te naše brige bile bi manje kada bi neko imao sluha za njih. Umjesto toga, ono što nam se ovih dana servira su predizborne igre, političke propagande i revizije historijskih događaja. Ništa od navedenog neće građane dovesti na zelenu granu, a sve od pobrojanog će ih sigurno odvesti u tuđinu. Ako građani prije toga u oktobru ne istrijebe njih. Počeo je Vjesnik. Nekadašnji komandant 3. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine Sakib Mahmuljin u drugostepenoj i pravosnažnoj presudi osuđen je na 8 godina zatvora zbog optužbi da je počinio ratne zločine i da nije spriječio ubistva zarobljenih vojnika tzv. Vojske RS-a u Vozući i Zavidovićima. Prvostepenom presudom Mahmuljin je osuđen na 10 godina zatvora, dok je u drugostepenom postupku tužilaštvo tražilo visočiju kaznu, a odbrana oslobađanje ili novo suđenje. Presuda je sada konačna i na istu više ne postoji mogućnost žalbe. Sud Bosne i Hercegovine osudio je Sakiba Mahmuljina, nekadašnjeg generala Armije Republike Bosne i Hercegovine, na 8 godina zatvora. Kao obrazloženje naveli su da Mahmuljin nije spriječio ubistva i nečovječna postupanja pripadnika odreda El Mujahidin na području Vozuće i Zavidovića. Prema optužnici, pripadnici odreda su u periodu od jula do septembra 1995. godine ubili najmanje 55 zarobljenih pripadnika vojske RS-a. Mahmuljin je prvom presudom osuđen na 10 godina zatvora, međutim odlukom Apelacionog vijeća suda Bosne i Hercegovine u novembru 2021. godine poništena je prvostepena presuda, pa je konačna odluka proslijeđena na odlučivanje drugostepenom vijeću. U drugostepenom postupku tužilaštvo je tražilo veću kaznu nekadašnjem komandantu 3. korpusa Armije Bosne i Hercegovine, dok je odbrana zatražila oslobađanje ili novo suđenje. Novom presudom kazna zatvora je skraćena za 2 godine. Reagovali su i za SDA kazavši da osuđujuća presuda komandantu 3. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine Sakibu Mahmuljinu nije zadovoljenje pravde. Ističu da Mahmuljin nije naredio ni izvršio ni jedan zločin, a dobio je veću kaznu od izvršilaca genocida. Prema riječima Vasfije Vidović, ovo je rijedak slučaj u kojem je ispoljeno toliko selektivnosti prema dokazima. Navela je da su od 293 dokaza odbrane samo 4 spomenuta u presudi, a da za 289 nije obrazloženo zbog čega nisu cijenjeni. Vijeće apelacionog odjeljenja suda Bosne i Hercegovine nakon vječanja i glasanja u ime Bosne i Hercegovine donosi javno objavljuje presudu. Optuženi Sakib Mahmuljin sa ličnim podacima kao spis krivje, što je tokom rata u Bosni i Hercegovini i u vrijeme oružanog sukoba između Armije Republike Bosne i Hercegovine i Vojske Republike Srpske na području općine Zavidović u periodu od kraja polovine mjeseca jula do kraja septembra mjeseca 1995. godine pod 1. Za vrijeme dok su jedinice 3. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine, među kojima je bio odred El Mujahidin, u danjem tekstu odred, izvodile napadni boj pod nazivom Proljeće 95-2 na širijem području Vozuće u općini Zavidovići pripadnicima odreda koji su bili podređeni komandantu 3. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine Sakibu Mahmuljinu, predali su se dana 21.7.1995. godine vojnici Vojske Republike Srpske. Mahmuljin je proglašen krivim, a ovo je pravosnažna presuda te Mahmuljin nema pravo žalbe. Malobrojne su reakcije na podizanje optužnice u slučaju Dobrovoljačka. Selektivni patriotizam i historijski revizionizam je vidljiv, naročito u ovakvim slučajevima. Željko Komšić smatra da je ova optužnica montirana po nalogu Beograda, a tužilaštvo je poručio da se pozabavi snajperistima koji su sa brda pobili 11.000 građana Sarajeva. Željka Cvijanović u tužilaštvo kaže nema povjerenja.
Nakon što je tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo optužnicu protiv 10 osoba zbog sumnje na ratne zločine u Dobrovoljačkoj ulici u Sarajevu početkom maja 1992. godine, pristigle su mnogobrojne reakcije. Željko Komšić kazao da korumpirano i politički pristrasno pravosuđe po nalogu režima u Beogradu nastoji poništiti srbijansku agresiju, pri čemu će napadače na Republiku Bosnu i Hercegovinu prikazati kao žrtve, a branioce Bosne i Hercegovine i Sarajeva kao zločince. Iz Udruženja žrtava i svjedoka genocida uputili dopis glavnom tužiocu tužilaštva Bosne i Hercegovine Milanku Kajganiću i šefici odjela za ratne zločine Ozren Kinešković. U prilogu dopisa su poslali 4 pravosnažne presude Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju i Međunarodnog rezidualnog mehanizma za krivične sudove, koje sadrže imena osoba koje su aktivno sudjelovale u počinjenju zločina u Sarajevu, zahtijevajući da se protiv njih podigne optužnica. Iz SDA izjavili da podizanje optužnice u slučaju Dobrovoljačka predstavlja evidentan nastavak političkih motiviranih postupaka protiv civilnih i vojnih zvaničnika Republike Bosne i Hercegovine, kojima tužilaštvo Bosne i Hercegovine nastoji promijeniti karakter rata u Bosni i Hercegovini. Željka Cvijanović poručila da nema povjerenja u tužilaštvo Bosne i Hercegovine, naglašavajući da je do sada mnogo puta vidjela da ovakvi procesi služe kao mašine za pranje biografije onih koji bi trebali da budu najstrožije kažnjeni, te da i u ovom slučaju očekuje isto. Upitno je zašto glavni tužilac Milenko Kajganić, koji je ranije radio u odjelu za ratne zločine, podiže optužnicu u predmetu Dobrovoljačka, iako je Haški sud ocijenio da je kolona JNA bila legitimna vojna meta. Indikativno je zašto tužilaštvo Bosne i Hercegovine nikad nije podiglo ni jednu optužnicu za granatiranje ili snajpersko djelovanje 1425 dana u toku opsade Sarajeva, a redovno podiže optužnice protiv branitelja Bosne i Hercegovine. Zbog ucjena Rusije, Evropa se našla na rubu energetske krize. Nakon što je Rusija obustavila dotok gasa Poljskoj i Bugarskoj, u Bosni i Hercegovini se pojavilo pitanje šta će biti sa dotokom gasa u našu zemlju, jer isti primamo putem turskog toka preko Bugarske i Srbije. Iako nadležni uvjeravaju da nema nikakvih problema sa snabdijevanjem gasom, problemi bi tek mogli nastati ukoliko, nakon revizije ugovora, Bugarska zaustavi protok plina ka ostalim državama. Ovakav scenarijo bi se lako mogao desiti, a Bosna i Hercegovina bi u tom slučaju bila kolateralna šteta. Naša Mirela Hodović saznala je šta u slučaju da ostanemo bez snabdijevanja ruskim gasom. Detalji u nastavku. Informacija da je ruska kompanija Gazprom obustavila isporuku plina Poljskoj i Bugarskoj zabrinula je i građane Bosne i Hercegovine, jer naša zemlja se gasom snabdjeva upravo preko Bugarske. Face ekipa je istražila kakve posljedice po Bosnu i Hercegovinu može imati ovakva odluka Gazproma, te koja je alternativa Bosne i Hercegovine kada je u pitanju nabavka gasa. Ono što svi moramo znati, pa i naši građani, da turski tok takozvani i napajanje bugarskog stanovništva i bugarske privrede od strane Gazproma nema veze jedno s drugim. Dakle, one se snabdijevaju preko drugog pravca. Ovo je tranzitni pravac turski tok koji samo prelazi preko Bugarske i onoliko koliko ja imam informacija nije upitno tranzitovanje plina preko Bugarske za Srbiju, Bosnu i Hercegovinu, Austriju i Hrvatsku. Iz Energoinvesta navode da je snabdijevanje gasom uredno, te da gas u Federaciju Bosne i Hercegovine dolazi nesmetano i u dogovorenim količinama. Energoinvest kao uvoznik gasa za Federaciju Bosne i Hercegovine potvrđuje da od strane Gazprom eksporta nisu došle bilo kakve najave ili informacije koje ukazuju na mogućnost obustave isporuke gasa za Federaciju Bosne i Hercegovine. Iako bi Bugarska odustala od ruskog gasa, malo je vjerovatno da bi onemogućila tranzitnu rutu kojom se gas doprema gore pomenutim zemljama. Na kraju krajeva, u Ukrajini je rat, a sve tranzitne rute za transport gasa prema Evropi kroz Ukrajinu funkcionišu i danas. Međutim, stručnjak za energetiku i savjetnik bivšeg direktora BH Gasa Almir Bečarević navodi da postoji realna mogućnost da Bugarska zabrani tranzit gasa. Čim je bugarski premijer dao da se predaju svi tranzitni ugovori, znači jedna takva opcija postoji. Jer vidite, Rusija je, odnosno Gazprom je obustavio isporuku gasa prema Bugarskoj i sad Bugarska bi jer omogućava Gazpromu da faktički transportuje gas preko Bugarske i ostvaruje prihode.
malo je situacija, da tako kažem, nenormalna. Znači, zemlja koja tranzituje, ruski gas, nema tog gasa. Tako da jednostavno sve je, opet kažem, stvar Bugarske šta ću raditi u narednom periodu. Bečarević je podsjetio na situaciju iz 2009. godine. Podsjećam sve na krizu iz 2009. godine kada je Ukrajina uzimala gas, upravo onaj, odnosno na isti način je bilo, znači bila im je obustavljena isporuka, ali oni su onda uzimali prirodni gas koji je bio za Evropu i tada pola Evrope nije imalo prirodnog gasa. Pitali smo naše sagovornike i da li Bosna i Hercegovina ima alternativu za ruski gas. U ovom trenutku alternative nemamo. Ono što se može smatrati za alternativu je novi projekat, to je projekat Južne interkonekcije koji je u nekoj završnoj fazi što se tiče zakona, a u početnoj što se tiče gradnje. I može se još alternativno naći dovoljno plina za federaciju u nekim drugim zemljama, ali moramo to građani upoznati da su to cijene i do 10 puta veće nego što li je cijena današnja sa Gazpromom. Pa vidite, alternativa nema. Nekih sigurnih alternativa, odnosno vi imate uvijek alternativu da kupite gaz na otvorenom tržištu, odnosno na berzama, ali pazite, taj gaz je 3, 4, 5 puta skuplji. Dakle, svaka alternativa, pogotovo kada nemate dugogodišnji ugovor, je jako skupa. Osobljeni smo na ruski gaz, odnosno pogotovo prelaskom ovim na turski tok, gdje jednostavno kroz te cijevi može samo ruski gaz proći jedan drugi. Od 1. aprila gas u federaciji je skuplji za 21,7%. Što se tiče povećanja cijene, dakle, od strane Gazproma je došlo do povećanja prema Energoinvestu za 21,7%. Energoinvest je tu odluku delegirao na Federalno ministarstvo trgovine uz prethodnu saglasnost Federalno ministarstvo energije, rudarstva i industrije. Vlada je donijela odluku, proslijedila dalje na postupanje. Iza toga su i kantonalne firme u istom tom iznosu, koliko ja imam informacija, povećale tu cijenu. To je cijena za naredni kvartal, odnosno za naredna 3 mjeseca od 1.4. Loša vijest je da se očekuje još poskupljenja tokom ljeta. Vjerovatno će opet biti u ljetnom periodu još minimalno jedno povećanje i vidjet ćemo u kom rasponu, jer ističe ugovor sa, odnosno anex ugovora sa Gazpromom, u pitanju je i promjena cjenovne formule koja se sada može desiti i samim ovim prelaskom na turski tok, tako da jednostavno cijena gaza će ići i dalje na više, tako da ovo danas što je povećana cijena i toplana možemo očekivati isto tako i u tom segmentu još jedno minimalno povećanje. Bečarević ističe da ćemo u zimu ući sa historijski visokim cijenama gasa. Ući ćemo sa historijskim cijenama prirodnog gasa u narednu sezonu grijanja što se tiče Federacije Bosne i Hercegovine. Iako je snabdijevanje gasom u Bosni i Hercegovini trenutno stabilno, situacija bi mogla da se promijeni za 24 sata. Prema riječima nadležnih, gasa će biti, a prema riječima struke, gas ćemo plaćati po rekordno visokim cijenama. Osim bojazni da ćemo postati kolateralna šteta ruskih ucijena, džepovi građana na novom su udaru poskupljenja. Toplane su cijene grijanja uvećale za nešto više od 16%. Rezultat je to odluke vlade kantona Sarajevo o visini tarifnih stavova, kojom su cijene grijanja usklađene sa također povećanom cijenom prirodnog gasa. Ovakvo poskupljenje bilo je očekivano ukoliko uzmemo u obzir da je odlukom federalne vlade prirodni gas, koji je osnovni energent kojeg koriste toplane, poskupio za oko 21%. Korisnici toplana Sarajevo i Sarajevo gasa će račune za mjesec april dobiti po novom tarifnom sistemu. I ova je vijest prošla ispod radara, no uprkos kraju grijne sezone građane čekaju uvećani računi, naredna zima i potencijalno nova poskupljenja. Ruska invazija na Ukrajinu ušla je u 64. dan, a stradanja civila i razaranja gradova Ukrajine i dalje ne prestaju. Zastupnici kanadskog parlamenta rusku invaziju proglasili su genocidom, za što postoje brojni dokazi. Iako je Rusija ranije zaprijetila da će Finska i Švedska biti označene protivnicima, njihovo članstvo u NATO sve je izglednije, ako je suditi po izjavama generalnog sekretara NATO-a. Istovremeno, Rusija postaje sve više izolovana, a očekuje se i novi set sankcija Evropske unije, odnosno potpuni embargo na uvoz ruske nafte. 64. je dan ruske invazije na Ukrajinu. Kod velikog TV tornja u centru okupiranog ukrajinskog grada Hersona odjeknula je glasna eksplozija, pogođen je TV toranj.
Ukrajinske snage su ispalile 3 rakete na Herson, a 2 projektila su srušena. U istom gradu ukrajinski civili protestovali su, a ruske snage upotrijebile su suzavac i šok granate kako bi ih rastjerale. Vojna uprava Zaporožja objavila je da su ruske snage izvele raketni napad na ovo područje, a prema preliminarnim informacijama 3 osobe su ranjene i 2 kuće su uništene. Iz Međunarodne agencije za atomsku energiju upozorili su da situacija u ukrajinskoj nuklearnoj elektrani Zaporožje nije stabilna i mogla bi se pokazati opasnom. Načelnik patrolne policije Mariupolja Mihajl Veršinjin izjavio je da je posljednje mjesto otpora ukrajinskih snaga u Mariupolju kompleks Čeličani Azovstal, pogođen najtežim ruskim zračnim napadima do sada. Putin je upozorio na munjevitu odmazdu ako se druge zemlje umiješaju u sukob u Ukrajini, dok su evropski čelnici optužili Rusiju za ucjenu zbog njene odluke o prekidu opskrbe plinom Poljske i Bugarske. Ako neko namjerava izvana intervenisati u događaj koji su u toku i stvoriti strateške prijetnje Rusiji, koje su nama neprihvatljive, treba znati da će naši uzvratni udari biti munjeviti. Imamo sve alate za to, stvari kojima se sada niko drugi ne može pohvaliti i nećemo se hvaliti. Koristit ćemo ih ako treba. Želim da to svi znaju. Članovi parlamenta Kanade jednoglasno su u srijedu glasali da ruske napade na Ukrajinu okarakterišu kao genocid. Ističu da postoje jasni i brojni dokazi o sistemskim i masovnim ratnim zločinima protiv čovječnosti. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg izjavio je da bi Finska i Švedska bile dočekane raširenih ruku u NATO savezu. Ovdje se u osnovi radi o pravu svake nacije u Europi da odlučuje o svojoj budućnosti. Dakle, kada Rusija na neki način pokušava da prijeti, da zastraši Finsku i Švedsku, da ne apliciraju, to samo pokazuje da Rusija ne poštuje osnovno pravo svake nacije da izabere svoj vlastiti put. Bivši general NATO-a poručio je da se Zapad mora spremiti za rat. Glasnogovornica Ruskog ministarstva vanjskih poslova Marija Zaharova oštro je upozorila zapadne zemlje, a pogotovo Veliku Britaniju, da ne ohrabruje Ukrajinu da napadne rusku teritoriju, te je optužila Zapad da iskorištava Volodimira Zelenskog. Generalni sekretar UN-a Antonio Guterres posjetio je Buču gdje ukrajinski zvaničnici tvrde da su ruske snage počinile ratne zločine. Guterres poručuje da su nedužni civili platili najveću cijenu rata. Advokatica za ljudska prava poručuje da je Ukrajina danas klaonica u centru Europe. Posle 3,5 godine migrantski prihvatni centar Miral kod Velike Kladuše zatvorio je svoja vrata, a migranti su izmješteni u Bihać. Izazvalo je to negodovanje lokalnih vlasti. Gradonačelnica Sarajeva iznijela je u javnost detalje sumnjivih poslova njenog prethodnika. U nastavku i ostale vijesti. Odlukom Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine je zatvoren privremeni prihvatni centar Miral u Velikoj Kladuši. Preostali migranti premješteni u kamp Lipa u Bihaću. Ovakvu odluku Šuhret Fazlić smatra neprimjerenom i nekorektnom prema građanima Bihaća. Benjamina Karić na sjednici gradskog vijeća govorila o izvještaju u kojem su utvrđene nezakonitosti i kriminalne radnje Abdullaha Skake. Benjamina kazala da su greške moguće, ali da ovo nisu bile greške, već čisto nezakonje i kriminal. Saša Magazinović uputio pismo Zoranu Milanoviću poručivši da su njegove prijetnje Finskoj blokiranjem članstva u NATO savezu, izmjenama izbornog zakona u Bosni i Hercegovini jasan pokazatelj da je njegov politički kompas potpuno pokvaren, ali da ima vremena za reset. Ministar vanjskih poslova Mađarske Peter Szijjártó istakao da Mađarska podržava hrvatski stav da člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda hrvatskog naroda isključivo moraju birati Hrvati, te da ne podržavaju političku hajku ni sankcije protiv Milorada Dodika. Akademik Esad Duraković uputio otvoreno pismo Kristijanu Šmitu pozivajući ga da ne nameće izborni zakon kako bi sačuvao svoj obraz i obraz svoje misije.
Ambasada Sjedinjenih Američkih Država u saradnji sa Direkcijom za koordinaciju policijskih tijela, policijom kantona Sarajevo, Federalnim MUP-om i SIP-om organizovala vježbu pripravnosti u hitnim situacijama s ciljem demonstracije obučenosti i skoordiniranosti i sposobnosti tih službi u Bosni i Hercegovini. Sud Bosne i Hercegovine ukinuo pritvor Nikoli Koprivnici, osumnjičenom za zločine protiv čovječnosti, počinjene kod Sokoca gdje je 1992. godine streljao više od 40 žrtava bošnjačke nacionalnosti. Koprivnica je početkom aprila iz Kanade izručen u Bosnu i Hercegovinu. Ispred suda Bosne i Hercegovine, Davor Dragičević verbalno napao novinarsku ekipu RTRS-a i nazvao ih zločincima zbog načina na koji ta medijska kuća izvještava o smrti njegovog sina Davida. Zbog toga što su dobavljači namirnica raskinuli ugovor sa općom bolnicom Primarius dr. Abdullah Nakaš, klub zastupnika SBB-a u Skupštini kantona Sarajevo traži održavanje hitne sjednice. Pozivajući se na posjedovanje samosrbijanskog državljanstva, Mevlid Ješarević, koji je osuđen na 15 godina zatvora zbog terorističkog napada na američku ambasadu u Sarajevu, od srbijanskog pravosuđa i Aleksandra Vučića zatražio da ostatak zatvorske kazne odsluži u Srbiji. Ana Brnabić rekla da američki zvaničnici koji su nedavno boravili u Beogradu nisu postavili ultimatume Srbiji u vezi sa uvođenjem sankcija Rusiji i da više niko ne dolazi u Beograd s ucjenama i prijetnjama. Povodom dana stradanja i junaštva židovskog naroda, Andrej Plenković poručio da zaborava nema i ne smije ga biti za žrtve holokausta i ustaškog režima. Peruanski predsjednik Pedro Castillo zbunio se tokom javnog nastupa te rekao da se vodi rat između Hrvatske i Rusije umjesto Ukrajine i Rusije. Nakon prošlogodišnjeg povlačenja iz Afganistana, iz Ministarstva Sjedinjenih Američkih Država objavili da je vojska ove zemlje u Afganistanu ostavila vojnu opremu vrijednu 7 milijardi dolara. Toliko u večerašnjem izdanju Vjesnika, poštovani gledaoci. Ostanite uz program Fejsa. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.